Akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo počela je danas i trajeće do kraja ove sedmice, a kroz pojačane kontrole saobraćaja policija će ukazivati na eventualne kvarove na vozilu koji mogu dovesti do neželjenih posljedica. Tokom ove sedmice svi zainteresovani vozači mogu besplatno proveriti tehničku ispravnost svog automobila. Akciju organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. Kao i svake godine, dakle dva puta godišnje, jednom u junu pred početak letnje turističke sezone, jednom u novembru pred početak zimske turističke sezone, Asocijacija tehničkih pregleda, naravno Automoto Savez, organizuje akciju Ispravno vozilo, bezbedna vožnja. To već godinama traje. U toku ove sedmice, dakle, svi zainteresovani koji žele da provere ispravnost svog vozila mogu doći na besplatan tehnički pregled, utvrditi nedostatke ukoliko je potrebno otkloniti, dakle, sve ono što je potrebno za zimsku turističku sezonu mogu dobiti u toku ove sedmice. Akcenat je pre svega na kočioni upravljački sistem i sistem svetlosno-signalnih uređaja, a sem toga, naravno, potrebna je i zimska oprema, pre svega zimske gume. Akcija je potpuno besplatna, znači nigde se nikakvi podaci sem ovde za nas ne evidentiraju, čisto brojčano neko stanje. Međutim, nešto se dogodilo prošle godine, to jest u toku ove godine u junu, uoči turističke sezone letnje je bilo negde oko 50-ak, za razliku od ranijih godina kad je bilo 15 do 20 zainteresovanih vozila. Mi očekujemo da će u ovoj akciji sada biti bar stotinak vozila koje će se pregledati. Da najgore od svega što ipak dolaze u stvari oni ljudi koji su sigurni da im je automobil ispravan, za razliku od onih drugih koji iz nekog razloga to izbjegavaju. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda u zimskoj sezoni su, pored otežanih uslova, vožnja zbog loših meteoroloških prilika i tehnička neispravnost vozila. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na vozače da posebnu pažnju obrate na tehničku ispravnost i opremljenost vozila za zimske uslove vožnje. Nakon završetka preventivnog dela akcije, saobraćajna policija će u pojačanoj kontroli saobraćaja sankcionisati svaku primećenu tehničku neispravnost ili nedostatak neophodne opreme na vozilima.